Tokom 2019. godine u proizvodne pogone pivara Tuzla uložila je oko 5,6 miliona maraka. Sa pozitivnim trendom rada nastavljaju i dalje, te su u skladu s tim svečano otvorili i novo proizvodno postrojenje, odnosno deaerator vode, istaknuo je Fahrudin Salihović, direktor Tuzlanske pivare. Danas ovo što smo otvorili, to je zapravo deaerator vode. To je jedna najsavremenija oprema koja isključivo služi za deaeraciju vode. To je prije svega da se kompletan iz vode titriše, znači jedan kisik koji je jako štetan za kvalitet piva. U posljednjih 6 godina pivara Tuzla je u modernizaciju proizvodnih pogona, građevinskih objekata, vozila i sl. Uložila više od 22 miliona konvertibilnih maraka i naredne godine u kapitalne investicije planiraju uložiti nova 4 miliona, a sve sa ciljem postizanja bolje kvaliteta njihovih proizvoda, kaže Salihović. Ono što prije svega jeste želja pivare Tuzla jeste da dovuče najsavremeniju opremu u pivaru, što je to zapravo i uradila, i zaista s ponosom se možemo ponositi zato što iz godine u godinu enormno podižemo procese proizvodnje, a samim time i ulažemo u sam proces proizvodnje. Ovo je danas jedan od stvari pozitivnih priča za pivaru Tuzla. Ona ne misli se zaustaviti na tome. Za 2020. godinu mi ćemo uložiti još dodatni 4 miliona maraka. Tako da smo u proteklih 6 godina uložili cirka 22 miliona maraka. I to je rezultat našeg mukotrpnog rada. Podršku radu Tuzlanske pivare dala je i vlada Tuzlanskog kantona. Danijel Tulumović, premijer kantona, istaknuo je veliku važnost prepoznavanja domaćih proizvođača i korištenja domaćih firmi i usluga, jer samo tako privreda kantona opstaje i otvaraju se nova radna mjesta. Isto opredjeljenje imaju i u gradskoj upravi Tuzla. Zijad Lugavić, pomoćnik gradonačelnika u službi za ekonomski razvoj, poduzetništvo i poljoprivredu, kazao je da je pivara svjetla tačka privrede grada Tuzle, jer je kompanija od svog osnivanja izgradila i održala svoj kvalitet proizvoda i samim tim ostala konkurentna na tržištu već 135 godina koliko postoje.